U planu razvoja Dimitrovgrada do 2029. godine smernice i u sektorima javne uprave, društvene delatnosti za obnavljanje i dalji razvoj infrastrukture, kao i privrede. Mi smo izrazito, kažem, poljoprivredno mesto, znači sa razvijenom poljoprivredom, i naravno naš osnovni sektor je dalji razvoj turizma. Sektori koji prate razvoj ovih dva sektora su naravno razvoj infrastrukture, razvoj društvene delatnosti i sve to mora da prati naša javna uprava. Znači, to su neki sektori koji su usko povezani, koji ne može jedan bez drugog. Ovaj dokument je strateški dokument iz koga kasnije poističu svi drugi sektorski strateški dokumenti. Strategija razvoja turizma, strategija za omladinu, strategija za sport, znači svi ostali niži dokumenti, strateški dokumenti se zasnivaju na ovaj krovni. Najosnovnije, ovo je zakonska obaveza svake opštine, a kao drugo, to je jako bitno za razvoj svake opštine na teritoriji Republike Srbije, zato što svaki razvoj svake jedinice lokalne samouprave i svake zajednice se mora strateški planirati. Ovakvi strateški dokumenti su i veoma značajni, dodaje Mančev, i pri konkurisanju za sredstva iz programa Evropske unije. Bez ovog dokumenta ne možete da pristupite ni evropskim fondovima, jer jedan od osnovnih dokumenta prilikom aplikacija za sve evropske fondove je upravo ovaj strateški dokument, koji je osnovni dokument na osnovu čega se aplicira za bilo koji program koji finansira Evropska unija. Mančev je bio predstavnik lokalne samouprave u izradi ovog plana, koji je rađen u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug.